Vršilac dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloš Lukić rekao je da je danas pred sudom Bosne i Hercegovine viđena blijeda predstava tužilaštva na osnovu blijedo napisane optužnice. Odgovarajući na pitanje plaši li se da će krivično odgovarati, Lukić je rekao da se ne plaši jer je radio u skladu sa zakonom. Nema potrebe da se plašim. Šta god da se ovdje desi, ništa ne može promijeniti činjenicu da sam ja samo radio u skladu sa zakonom i da sam poštovao institucije Republike Srpske. Što se tiče tužilaštva i toga šta oni vjeruju, mnogi ljudi vjeruju da mogu i da lete i da hodaju po vodi, tako da ja to ne bih komentarisao. Ono što će vam sigurno advokat Pucar bolje objasniti je to što se tiče tih dokaza, izvođenja svjedoka. Ono što je ostavio meni utisak jeste da je njihov ključni dokaz jedan omot spisa iz službenog glasnika koji oni u jednom trenutku zovu obrazac, u jednom trenutku zovu naredba, u trećem trenutku naređenje, tako da moj utisak je da je to sve na klimavim nogama. Optužnica protiv Miloša Lukića, vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske za nepoštovanje odluka Kristijana Šmita, nema utemeljenje u zakonu, rekao je Lukićev branilac Miljkan Pucar i od tužilaštva zatražio da dostavi dokument koji dokazuje da je Kristijan Šmit visoki predstavnik. Gdje smo pod broj 1 apostrofirali da tužilaštvo ima obavezu da dokaže da gospodin Kristijan Šmit ima odluku Saveta bezbjednosti da nam pokaže koja je to rezolucija koja je potvrđena o njegovo imenovanje. Također smo tražili u uvodnom izlaganju da nam se iz Dejtonskog mirovnog sporazuma pokaže na osnovu čega i kako je imenovan PIK, ko je dao ovlaštenja od potpisnica Dejtonskog mirovnog sporazuma ovlaštenja PIK-u i da nam se kaže gdje to piše u Ustavu Bosne i Hercegovine da neko može osim parlamenta Bosne i Hercegovine da donosi zakone. Prema tome, to su vrlo jasni pravci koje odbrana u ovome predmetu napominje i traži da je tužilaštvo u potrebi da to dokaže, a ne da dovodi inspektore SIP-e koji su, a kako to i samo tužilaštvo tvrdi, dobrovoljno predali svu dokumentaciju, jer službeni glasnik kao institucija ništa ne krije i nema potrebe da se ti ljudi dovode na sud i na taj način po nama maltretiraju, jer su oni samo radili isključivo svoj posao. Podršku Milošu Lukiću i danas su ispred suda BiH iskazali predstavnici brojnih organizacija proisteklih iz odbrambeno otadžbinskog rata, studenti, brojni funkcioneri Republike Srpske, predstavnici lokalnih vlasti i privrednici iz cijele Republike Srpske. Zamjenik predsjedavajućeg Savjeta ministara BiH Staša Košarac rekao je da je proces protiv vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske Miloša Lukića politički montiran. To dokazujemo svaki dan, ali ono što zabrinjava dodatno je činjenica da se stalno ovdje pokuša da verifikuje Kristijan Šmit. Njega ne može nikako ovdje publika da verifikuje, da mu da neku vrstu ovlaštenja kao što se sve vrijeme to pokušava da uradi. I, nažalost, dio političke strukture u Bosni i Hercegovini prihvatati jednu takvu verifikaciju. Suština je da mu ne može niko dati verifikaciju zato što nije legitimno izabran i nije legalan. Takav proces je potpuno kontaminiran naporima američke ambasade da modelira neka nova rješenja koja nisu skladu sa Daytonom. I nemojte se pravimo naivni. To je činjenica. Klasično partnerstvo nelegitimnog Šmita i mafija dovodi u situaciju da se legitimno izabranim predstavnicima jednog naroda, predsjedniku Republike Srpske, koji je radio svoj posao u skladu sa Ustavom Republike Srpske, a koji je u skladu sa Ustavom Bosne i Hercegovine treba da sudi pred neustavnim sudom, ili da VD direktor službenog glasnika Republike Srpske koji svoj posao radi u skladu sa zakonom odgovara. O čemu je riječ? Riječ je o jednoj klasičnoj političkoj represiji na institucije Republike Srpske. Delegat u klubu Srba Doma naroda Parlamentarne skupštine BiH Radovan Kovačević rekao je da je danas Lukiću pročitana optužnica koja je potpuno izvan pravnog sistema BiH i izvan ustavnog poretka BiH. Pročitana mu je optužnica na osnovu toga što je jedan dan u Bosnu i Hercegovinu, negdje kod Trebinja, u Bosnu i Hercegovinu ušetao jedan stranac i rekao: ja sam od danas u Bosni i Hercegovini sve i svja, ja sam taj koji će od danas u Bosni i Hercegovini da vedri i da oblači, koji će biti iznad svake institucije u Bosni i Hercegovini, pa i iznad parlamenta. I kada je vidio da postoji oni koji ne prihvataju, na prvom mjestu sa Miloradom Dodikom, Milošem Lukićem i svima nama iz Republike Srpske,
da ne prihvatamo da se na takav način gaze naša ustavna prava, naša ustavna autonomija, naš ustavni kapacitet, onda je on rekao ko ne poštuje moje odluke, ko ne prihvata mene koji sam tu ilegalno, njemu će da se sudi i njega ćemo da proganjamo. Dakle, ovo je nešto što je potpuni cirkus, potpuni apsurd, ovo je ponižavanje Bosne i Hercegovine, iako je namjera da se ponizi Republika Srpska. Jer Ustav u Bosni i Hercegovini piše da jedino parlamentarna skupština može da donosi zakone. Naredno ročište vršioca dužnosti direktora službenog glasnika Republike Srpske Milošu Lukiću biće održano 6. marta, kada je zakazano i ročište predsjedniku Srpske Miloradu Dodiku. Oba ročišta biće održana u istoj sudnici u isto vrijeme, a sudija Sena Uzunović rekla je da nije neuobičajeno da ročište u odvojenim predmetima sa istim sadržajem budu isti dan. Lukićeva odbrana još nije dobila odgovor na zahtjev o spajanju postupaka.